Beloruski mediji prenose da su 21. januara 2022. godine u Belorusiju stigla 33 voza sa ruskom vojskom i opremom. Prosečan broj vagona u jednom železničkom vozu je 50 jedinica, a ukupan broj vozova sa vojnom opremom prebačenih u Belorusiju dostiže 200. U periodu od 16. do 21. januara više od 33 vojna ešalona sa vojnom opremom i vojnim osobljem oružanih snaga Ruske Federacije već stiglo na teritoriju Republike Belorusije. Sve se dešava u okviru zajedničke strateške vežbe oružanih snaga Republike Belorusije i Ruske Federacije za 7 dana. Vozovi i dalje dolaze prema izrađenom rasporedu kretanja vojnih ešalona. Ukupan broj vozova koji će stići u Belorusiju je 200, što je veoma visoka cifra. Prosečan broj vagona u vojnim ešalonima je 50. Važno je napomenuti da je samo 29 vojnih ešalona bilo uključeno u najveće vežbe Zapad 2021. U praksi je to 7 puta manje nego na predstojećim vežbama u februaru. Poznato je da će vežbe biti održane na teritoriji Belorusije 10 dana. Međutim, ogromna količina ruske vojne opreme, uključujući i ofanzivno naoružanje, već je izazvala paniku u Ukrajini i zemljama NATO-a. Procena ruskih analitičara je da ova količina oružja i vojske u Belorusiji, koja se graniči sa Poljskom, Ukrajinom i Baltikom, izaziva veliko uznemirenje NATO zemalja, jer strahuju od ruske invazije u slučaju konačne propasti pregovora o ruskim zahtevima. Također niko ne zna da li će ta količina ruske vojske i oružja trajno ostati u Belorusiji kao velika pretnja Zapadu.